Osnovna škola Vuk Karadžić kao centralna gradska škola, jedna od centralnih, zaslužuje da ima i dobru salu fizičke, za fizičku kulturu. I mi smo se naravno dogovorili sa direktorom da u rebalansu koji je usvojila Skupština, ne privremeni organ, nego Skupština, izdvojimo novac nekde oko 10 miliona dinara za renoviranje poda. Kao što vidite, ovde je takozvani Junker spot, koji ima FIBA standarde. Ovaj pod smo već testirali, pošto ga imamo i u školi Sveti Sava, imamo ga i u sportskoj hali Kej, pokazao se kao vrlo kvalitetan i udoban za korišćenje. I kao što sam rekao, u osnovnoj školi Vuk Karadžić, gde idu 1040 đaka, treba da imaju kvalitetne uslove. Svi đaci, u svim školama, i u matičnim i u seoskim školama, treba da imaju kvalitetne uslove. Mi tokom godine izdvajamo blizu 200 miliona dinara za funkcionisanje osnovnih i srednjih škola i mislim da zaista i svi đaci imaju dobre uslove za pohađanje nastave, ali uvijek imamo mogućnost za napredak. Kao što vidite, ovdje smo obišli sad salu, možda ćemo u narednom periodu menjati i prozore, ali ja hoću da obećam ljudima da ćemo, kao što se trudimo u infrastrukturi i u selu i u gradu, tako ćemo dalje nastaviti sa poboljšanjem infrastrukture u svakoj školi.